Emir Golić iz Banovića novac koji je dobio iskoristit će za izgradnju nove štale. Kaže da drži pet junadi, a novi štalski objekat koristit će mu za povećanje broja grla. Stočar ko stočar, poljoprivrednik, šta god dobije, dobro mu dođe. Svi znamo i na televiziji da niko skoro nema računa to što radi. Fata Hamidović iz Nezuka, općina Sapna, kupit će novu frezu koja će joj olakšati rad na njivi. Bavim se poljoprivredom, imam kravu, imam ovce i tako, imam još nekih stoke. Tako nadam se da ću upotrijebiti taj novac najboljim mogućim. Olakšat će mi puno, jer recimo imaš ti njiva daleko što ne možeš da dođeš s velikim traktorom. Recimo za travu, za sjenu, za ono sve da privozim, recimo stoke, ovcama, krave, što ja vozim inače u kolicima. Novac za projekte održivog povratka dobila su 83 korisnika. Ukupna vrijednost potpisanih ugovora veća je od 260.000 maraka, a predviđena su za projekte 38 povratnika na područje entiteta Republika Srpska i 45 povratnika na područje Tuzlanskog kantona. Ova sredstva u maksimalno pojedinačnom iznosu od do 6.000 konvertibilnih maraka će biti raspoređena na 83 korisnika koji ta sredstva mogu da iskoriste za nabavku poljoprivredne mehanizacije, motokultivatora, plastenika do 100 metara kvadratnih, krupne sitne stoke i svega onog što će im koristiti u ostvarivanju što boljeg održivog povratka. Vlada Tuzlanskog kantona u proteklim je godinama izdvojila više od 25 miliona konvertibilnih maraka za projekte kojima se podržavaju povratnici, a ta podrška biće nastavljena i u narednom periodu, najavio je ministar Đidić.